Ministre, polovina je februara, sve smo bliži proljeću i novom migrantskom valu. Kakva je trenutno situacija na području Unsko-sanskog kantona i evo šta možemo očekivati od proljeća? Pa, prema ovim pokazateljima dolazaka, moram kazati sigurno da nas u 2020. godini možda očekuje i najteža godina kad je u pitanju migracije na području Unsko-sanskog kantona. Mi smo imali velika očekivanja od novog saziva i vijeća ministara. Vidimo da dosta sporo ide, da se ne otvaraju centri u drugim dijelima Bosne i Hercegovine. U ovoj situaciji, sad i kad nemamo Vučjaka, sigurno da ćemo imati veliki problema u 2020. godini sa smještajnim kapacitetom migranata koji dolaze na područje Unsko-sanskog kantona. Smještajni kapaciteti su popunjeni na području ovog kantona, je li tako? Jeste, mi pratimo sedmične analize u centrima i ti pokazatelji govore da ima negdje oko 3600 migranata u centrima i imamo velik broj migranata koji se nalaze u napuštenim objektima, počevo od Bužima, Velike Kladuše, Cazina i Bihaće, tako da danas možemo sa sigurnošću tvrditi da i na području Unsko-sanskog kantona ima negdje oko 4500 migranata. Imate li podatke da li migranti uspijevaju preći granicu sa Republikom Hrvatskom i doći do željenih destinacija? Pa po ovim svim praćenjima od mjeseca januara pa i u februaru sigurno da oni prolaze, jer mi imamo negdje sad u ovih dana dnevni dolazak oko 100 migranata i već po ovim statističkim pokazateljima da nisu odlazili, njim bi bilo u ovome periodu oko 7000 na području Unsko-sanskog kantona, tako da oni definitivno odlaze. Kada je Vučjak zatvoren, dogovor sa tadašnjim ministrom sigurnosti Bosne i Hercegovine je bio da će se jednom mjesečno pokupiti, da tako kažemo, svi migranti koji nemaju smještaj sa ulica grada Bihaća i biti transportovani u druge centre van Unsko-sanskog kantona. Da li ikad je došlo do toga? Pa jeste, bio je dogovor krajem januara da se Blažuj stavi kao migracioni centar u punom kapacitetu i da se ovaj višak migranata koji je nakon ukidanja Vučjaka bio po napuštenim objektima i u privatnim smještajima da ih premestimo u taj novi centar. Međutim, gore radovi još nisu završeni, taj centar nije stavljen u punom kapacitetu i iz tog razloga nisu ni vođene ove aktivnosti u smislu njihovog izmještanja u taj novi centar. Ono što je evidentno i pored Blažuje i Ušivka, da će trebati najmanje još neka dva centra u nekim drugim dijelima Bosne i Hercegovine da se ovo stanje uz jednu koordinaciju drži pod kontrolom. Da li ste razgovarali s novim ministrom sigurnosti Bosne i Hercegovine i da li on zapravo ima pravu sliku stanja na terenu? Pa, naše mišljenje da nema pravu sliku stanja. Ono što smo očekivali jeste da će puno ranije doći do susreta konkretno ovdje na području Unsko-sanskog kantona i gdje će se gospodin Radončić moći upoznati sa stanjem kako u prihvatnim centrima, tako i da vidi da imamo migrante i u napuštenim objektima i da ćemo zajednički pokušati ove probleme da rješavamo na području Unsko-sanskog kantona. Ovdje je jedino došlo do jednog sastanka između operativnog tijela na nivou Bosne i Hercegovine, gdje je komesar uprave policije s područja kantona bio prisutan i od tog momenta, znači do danas, nije bilo nikakvih kontakata u smislu da vidimo u kom pravcu ćemo ići kad je u pitanju 2020. godina. Kako će operativna grupa djelovati u narednom periodu i sjetimo se Vučjaka, da li je takav scenarij moguć i ove godine? Pa mi smo i u 2019. došli u situaciju da se sami moramo boriti sa migrantskom krizom i da moramo naći neko alternativno rješenje. Takvo jedno alternativno rješenje je bio prihvatni centar Vučjak koji je bio privremenog karaktera. Mi, ako vidimo da ovo stanje se ne popravlja u Bosni i Hercegovini, da Unsko-sanski kanton i dalje se pritišće kad su u pitanju migranti, ako ne budemo imali smještajni kapacitet, sigurno da ćemo morati napraviti neko privremeno rješenje i držati te migrante van urbanih sredina, to sve u cilju očuvanja kako sigurnosnog, tako i zdravstvenog stanja naših građana. Ministre, hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vam.